Pirotskih rata, Istoruš Mijalković posle duže pauze ponovo učestvuje na jednom velikom takmičenju u glavnom gradu Rusije, Moskvi. Tokom vikenda će pokušati da osvoji prve bodove u ovoj sezoni. Uroš Mijalković će se takmičiti u borbama u kategoriji do 84 kg. U prvom kolu protivnik mu je Jusuf Badavi iz Egipta. U drugom kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot očekuje ekipu Petrova Radina iz Novog Sada. Naše rukometašice su u prvom kolu bile slobodne, dok su Novosađanke osvojile jedan bod u duelu sa ekipom Srema. Susret u hali K počinje sutra u 18 sati. Ovog vikenda počinje druga muška košarkaška liga Srbije. Košarkaški klub Pirot će se takmičiti u grupi B. U prvom kolu naši košarkaši gostuju sutra u Čačku, gde se od 16 sati sastaju s ekipom Čačak 94. Ovog vikenda počinje i druga ženska košarkaška liga. Na startu prvenstva gimnazijalac Tigar dočekuju Pirotu, jednog od favorita za najviši plasman ekipu Topolčanki iz Bačke Topole. Utakmice se igra u hali K u nedelju od 16 sati. U sedmom kolu zone istoku Pirotu se igraju dva komšijska derbija. Sutra od 15 sati Zvezda iz Blata na pomoćnom terenu gradskog stadiona dočekuje ekipu Rajka Mitića iz Bele Palanke. Biće to derbi Začelja. Pirotsko jedinstvo u istom terminu gostuju Kladovo ekipi Đerdapa. U nedelju u jutarnjem terminu od 11 sati Tanas Korajić dočekuje ekipu Balkanskog iz Dimitrovgrada. Gosti su loše startovali, dok će Tanas Korajić novom pobedom pokušati da ostane u vrhu tabele. U četvrtom kolu Prve lige Srbije za fudbalerke ženski fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota gostuje Leskovcu ekipi Lavice Dubočica. Susret se igra u nedelju od 15 sati.